Ja želim biti kratak i jasan. Nemojte zaboraviti jednu stvar. Mi svojoj djeci prenosimo laž. Sad ću nas posjetiti na jedan citat 92. koji se desio 14. oktobra 91. u predstavničkom domu parlamenta Bosne i Hercegovine. Nemojte da mislite da nećete Bosnu i Hercegovinu odvesti u pakao, a muslimanski narod možda u nestanak. Ko je to rekao? Omladina ne zna. Rekao Radovan Karadžić, koji je htio veliku Srbiju, a hvala Allahu dobio Veliku Britaniju. Dakle, Bošnjaci, nemojte zaboraviti, rat na prostorima Bosne i Hercegovine traje do kijametskog dana. Zašto? Evropska unija nam uvede embargo kad nismo imali oružje. Kad smo se organizovali, proizvedeše nam neprijatelja Fikreta Abdića. Poslije toga udari nas i HVO. Poslije toga udari nas istočni susjed Srbija i zapadni Hrvatska. I ništa, hvala Allahu. Kad smo se 94. organizovali da oslobađamo državu, kaže evo vam Dayton. Dayton kojega nema nigdje na svijetu. 14 vlada, 13 ustava. Gdje to ima? Ali nemojte zaboraviti da su entiteti napravljeni radi Srba, da se njima koliko toliko udovolji. A kantoni su napravljeni radi Hrvata i sve kriv Bakir i SDA. Nemojte da vas spinuju. Bakir Bosnu i Hercegovinu ne može izdati da hoće. Zašto? Pa njegov je babo već istorija. Kako će mene moj sinan izdat? Ne može. Prema tome, izvagajte dobro. Ja vam neću sugerisat, ali zapamtite da rat je završen trenutno oružjem, ali je nastavljen spinovanjem i ostalim stvarima, i zato sam zamolio da vam pokušam objasniti, a vi odlučite sami, oni koji spinuju i gledaju fotelje. Naši se generali zatvaraju, niko iz jedne stranaka ne spominje. Naša dobrovoljačka se sudi u Bosni i Hercegovini, a Međunarodni sud u Hagu kazao da je to legalan i legitiman vojni cilj. O čemu? Razmitite Bošnjaci, zato sam se obratio što vas ima iz kompletne doline. Eselamu alejkum.